Kriminalističko-policijski univerzitet svečano je danas obeležio svoj dan. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin ovom prilikom poručio je studentima te visokoškolske ustanove da je na njima da pokažu da je ulaganje države u njihovo obrazovanje vredelo, da će ukazano poverenje opravdati i da će policija sutra, kada zauzima svoje mesto u ministarstvu, biti snažnija i bolja. Rektor Kriminalističko-policijskog univerziteta Zoran Đurđević istakao je da je KPU mlada ustanova koja baštini veliku tradiciju i u kojoj rade kvalitetni kadrovi, posvećeni i privrženi policijskoj profesiji, a o njenom ugledu govori i članstvo u Međunarodnoj asocijaciji evropskih policijskih koleđa. Najboljim diplomiranim studentima ministar Vulin uručio je zahvalnice za izuzetan uspeh postignut tokom studiranja. Na svečanoj ceremoniji povelje za doprinos razvoju i unapređenju visokog policijskog školstva uručene su državnom sekretaru Ministarstva unutrašnjih poslova Bojanu Jociću, načelniku uprave kriminalističke policije Bogdanu Pušiću, komandantu žandarmerije Dejanu Lukoviću i Saveznoj kriminalističkoj policiji Nemačke.